Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, prijatelji sajma, uvažene ekscelencije, velika je čast biti večeras sa vama i u ime Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada i u svoje lično ime poželjeti vam dobrodošlicu na 6. internacionalni sajam knjiga. Nastanak, početak i razvoj bilo koje manifestacije nije moguće razumjeti bez poznavanja sociokulturnog, istorijskog i političkog konteksta trenutka u kojem je nastajala. S tim u vezi želim da istaknem doprinos sajma prezentaciji savremenog crnogorskog stvaralaštva koji već 6. godinu za redom okuplja i prezentuje crnogorski izdavači i pisce, regionalne i inostrane izdavače i autore, doprinoseći afirmaciji crnogorske i evropske književnosti. Pitanje obrazovanja i kulture, kulturne razmjene, organski je povezano s opštim razvojem društva, u temeljima je naših načela o društvenom napretku. Svjesni važnosti kulturno-istorijske saradnje, tokom sajma ćemo imati priliku da saznamo o diplomatskim odnosima Crne Gore sa Rumunijom i Češkom, upoznaćemo mlađu generaciju austrijskih pisaca, dok posebni segment zauzeće promocija mlađe generacije crnogorskih autora. Razgovori će se voditi i sa uglednim regionalnim imenima iz oblasti književnosti, istorije, kulture i umjetnosti. Zato ponosni na urađeno u prethodnom periodu, na realizovanim promocijama i ostvarenim saradnjama u ime boljih budućih vremena, učesnicima i realizatorima sajma, čitaocima, svima vama želim ugodne i uspješne sajamske dane. Sajam proglašavam otvorenim. Hvala.